obzirom je Europa nešto što ljubimo, prije svega euro ljubimo iznad svega, vidim da je to, jutro sam slušala Doručak, u tebi probudilo najdublje emocije pa si pjevao čovječe cijelo jutro. Ne, mi smo se odrekli svega što je hrvatsko i da bi prihvatili na svoje grudi ono što je europsko i ono što nas čeka. To bi otprilike značilo ovo. Oj Europo, lijepa li si, Nizozemsko ravna ti si, Luksemburže, tu si najduže. Slovenijo, more moje, jedna luka nas dvoje, Mađarice, velike vam ove plače. Ovo kad netko lijepo pjeva, tko je taj back vokal u ovoj pjesmi? Ja! Dalje, Svi znamo Europe, pjesmu u originalu, jel? Totalni to proslavlja fantastično, u našoj maniri, pa i na splitski način. Nima eura do eura, to govorim ja. Nima kune do eura, to bar svaki zna. Lipših para od eura, ne more mi bit. Eure, ti si najbolji, kuno, ajde, vrit. Veselo jutros bilo, veselo, moraš priznati. Ipak smo mi Balkanci. Europo, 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 oj, budi mi silna i dobro mi stoj. Europo, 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 oj, budi mi silna i dobro mi stoj. Saša Lozar je ekipa Doručka, raspjevano društvo s kojim se možeš buditi svako jutro, preporučujemo od srca jer razvaljujete mi osmijeh svaki dan za volanom pa me čudno gledaju kao vidi ovo što je luda. Hvala ti na ovom što si nam priredio jutro si još jednom. Čestitke svima! Hvala Sretan Europskoj uniji na inspiraciji. Dan Europe.